Nakon punih 19 godina, u subotu 7. aprila u 12 sati, ponovo je uspostavljen redovan železnički saobraćaj preko novoizgrađenog Žeželjevog mosta, preko Dunava u Novom Sadu. Završni radovi na kontaktnoj mreži na Žeželjevom mostu započeli su u četvrtak 5. aprila u 23 sata i 10 minuta, u uslovima potpune obustave železničkog saobraćaja između Petrovaradina i Novog Sada. Radovi su završeni u subotu 7. aprila u 11 sati i 20 minuta, nakon čega su bili stvoreni uslovi da ponovo krene redovan železnički saobraćaj preko Žeželjevog mosta u Novom Sadu. Prvi putnički voz koji je prešao preko Dunava novoizgrađenim Žeželjevim mostom bio je međunarodni voz koji je iz Beograda saobraćao za Novi Sad, Suboticu i dalje ka Budimpešti. Međunarodna železnička kompozicija stigla je u železničku stanicu Novi Sad u 12 sati i 57 minuta, čime je izvanično bilo obeleženo uspostavljanje redovnog putničkog saobraćaja preko novoizgrađenog Žeželjevog mosta. U međunarodnom putničkom vozu koji je u subotu 7. aprila prvi prešao preko novoizgrađenog Žeželjevog mosta u Novom Sadu bio je i generalni direktor infrastrukture Železnice Srbije Miroljub Jevtić sa saradnicima. On je tom prilikom obišao i železničke stanice Petrovaradin i Novi Sad. Lokomotiva ove međunarodne putničke kompozicije je sirenom tokom čitavog prelaska preko mosta označila ponovno uspostavljanje železničkog saobraćaja preko novoizgrađenog objekta. Kao što smo i obećali pre desetak dana u Novom Sadu, u prvoj nedelji aprila ponovo kreće redovan železnički saobraćaj preko Žeželjevog mosta, rekla je povodom uspostavljanja železničkog saobraćaja preko novoizgrađenog Žeželjevog mosta potpredsednica srpske vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ona je najavila da do juna očekuje da se završe i preostali radovi na pristupnim saobraćajnicama kako bi građani Novog Sada mogli u potpunosti da ga koriste. Mihajlovićeva je podsjetila da je ovaj most važan za Novi Sad, ali i za celu Srbiju, jer se nalazi na železničkom koridoru 10, ali je i deo buduće brze pruge Beograd-Budimpešta. Žeželjev most je simbol moderne Srbije, njene obnove i bolje budućnosti, koje je u povezivanju i saradnji sa svima, poručila je Mihajlovićeva. Vrednost izgradnje Žeželjevog mosta je 54,74 miliona evra. Od toga 25,37 miliona evra iznosi donacije Evropske unije. 25 miliona evra uložili su autonomna pokrajina Vojvodina i grad Novi Sad, a još 4,37 miliona evra uloženo je iz republičkog budžeta. Žeželjev most srušen je 23. aprila 1999. godine u NATO bombardovanju.
Radovi na obnovi započeli su još aprila 2012. godine, ali je tek uključivanje Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u projekat 2014. godine pojačana koordinacija među učesnicima u projektu i rešeni svi financijski, organizacioni i tehnički problemi koji su usporavali završetak radova.